Ko je rekao kriza? Ja gledam u oči problemima. Samo naprijed. Sve bolje, bolji smo. Što jeste, jeste. Naprijed, samo naprijed. Ništa od robota je preko veze. Moramo da radimo preko vremena. Samo naprijed. Fin, pravi, fin, naš, orientan, prepreka, nema, sram, gore, naprijed. Koalicija Evropska Crna Gora, Milo Đukanović.